kada je potpuno regularan dan i kad nijesu izbori. Blokirala je policija ovaj ovdje dio, međutim sad nema nekih velikih problema ili nekih incidenata da smo ih mogli zabilježiti i uočiti. Uglavnom građani slave pobjedu Jakova Milatovića i evo tu ćemo, bit ćemo, pratit ćemo i izvještavat ćemo o dešavanjima iz glavnog grada. Irena? Hvala puno, Anja, na ovim informacijama. Uključujemo se dalje u nastavku u štab Evrope Sad. Kolega, ja se izvinjavam. Može. Uvaženi mediji, novinarci i novinari, vrijeme da se čuje dugo očekivana vijest. Režim je propao, Đukanović je izgubio. Demokratski i evropski, Crna Gora je rekla svoje. Jako Milatović je pobjednik, Jako Milatović je novi predsjednik Crne Gore. Na osnovu 80% obrađenog kompletnog biračkog tijela, 62% ima Jako Milatović, Đukanović 38%. Ovo je sigurna i ubjedljiva pobjeda i ovo je pobjeda slobodne Crne Gore. Otvaramo novi list. Srećna vam nova Crna Gora i sloboda. Živjeli! Thank you.